Gradina je jedno od najznačajnijih arheoloških nalazišta u Srbiji, nauci poznato već 155 godina. Od 1975. do 1988. organizovana su sistematska istraživanja na ovom lokalitetu od evropskog značaja. Sukcesivno je naseljavana oko 7000 godina. Prvo naselje je iz finalnog neolita, a njegovi stanovnici su bili nosioci sopotsko-lenđelske grupe. Arheološka zbirka u Šidu broji preko 5500 predmeta sa gradine, ali ona nažalost spakovana u depou Narodne biblioteke Simeon Piščević u Šidu. Ovo su snimci iz perioda dok je zbirka bila dostupna posetiocima, a Šiđani se nadaju da će jednoga dana dobiti zavičajni muzej. Takav zavičajni muzej bi čuvao istorijske eksponate i pružao mogućnost da tu učenici osnovnih i srednjih škola imaju ambijentalnu nastavu.